Novopazarac i Ajdinović, kog je Europol označio kao jednog od pet najtraženijih begunaca u Evropi, ranjen je jutros u pucnjavi koja se desila u blizini Novopazarske banje. Njega je, kako nezvanično saznajemo, ranio Ebibić zbog ranijih sukoba. Policija još uvek radi na rasvetljavanju slučaja. Kako pišu srbijanske novine, Ebibić je nakon kraće svađe sa I. Ajdinovićem izvadio pištolj i pucao. Tom prilikom Ajdinović je zadobio dvije prostrelne rane, jedan metak ga je pogodio u stopalo, a drugi u lijevu butinu. Bibić je nakon toga pobjegao, a Ajdinoviću je ukazana pomoć u Novopazarskoj bolnici i njegovo stanje je stabilno. Prema nezvaničnim podacima, Ajdinović i Bibić su bili od ranije u sukobu, pa je to vjerovatno bio i povod za okršaj. Inače, Ajdinović se nalazi na listi najtraženijih kriminalaca u Evropi zbog kidnapovanja i uzimanja talaca, ucjene, kao i organizovane pljačke. Na sajtu Europola piše da je Ajdinović vođa grupe koja je prije dvije godine u Luksemburgu izvela brutalnu pljačku. I pored svega toga, on je u Srbiji bio na slobodi, jer, kako su objasnili u policiji, u zemlji nije bio poznat pod tim krivičnim dijelima, niti postoji potjernica za njim. Kako piše Blic, prema Europolovoj potjernici, Ajdinović je u inostranstvu počinio pljačku i otmicu, zarobio je čitavu porodicu u Luksemburgu, a njegovo ime nalazi se i na sajtu eumostwanted.eu.